I 1-1. 1-1, da li je to Gojković natrčao na loptu ili Ilić? Ne, Bunjevčević. Bunjevčević, izvinite na ovom pogađanju, ali... To... Bunjevčević, koji je posljednji čovjek Zvezdine odbrane, uspeo je da posle ovog prekida i slobodnog udarca koji je maestralno izveo Vinko Marinović, natrči i sprovede loptu u mrežu. Nije uspeo Gregori Kupe da uhvati loptu. Odmah je tu i Miodrag Gardašević, međutim, evo prilike, Bunjevčević i u 67. minutu Crvena zvezda izjednačila na 2-2. Još jednom, lepa akcija Crvene zvezde, dupli pas praktično Gorana Bunjevčevića koji je odigrao u saradnji sa Drulićem i vidite, u pravom trenutku je... Oh!